Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Draga braćo i sestre, časni oci, draga deco Božja, mala i velika, ovu radosnu vest da je Hristos vaskrsao, koja je potresla vaseljenu i postala nešto do tada neviđeno, novo i neshvatljivo za mnoge ljude do današnjega dana, ta vest, Hristos vaskrse, ta blaga i radosna vest, jeste u stvari ona istina, osnova, temelj na kojoj mi gradimo i održavamo svoju pravoslavnu veru u Hrista raspetoga i vaskrsloga, jer da Hristos nije vaskrsao, da nije ustao iz mrtvih, kako kaže jedan zapadni filozof, prvi i poslednji hrišćanin bi umro na krstu. A jedan drugi veliki teolog dodaje, ako Hristos nije vaskrsao, ništa nije važno. A ako je pak vaskrsao, onda je sve drugo u ovome životu nevažno. Dakle, zaista taj događaj prevazilazi moć ljudskoga shvatanja, ali mi to i ne prihvatamo svojim umom. Pre svega, tu istinu i tu blagu vest smeštamo, prihvatamo i čuvamo u svome srcu, draga braćo i sestre. Jer je tamo mesto obitališta Božjega i to je mesto gde se ukršta zemlja i nebo, ovaj prolazni život i život večni. I zbog toga, ako sve i ne razumemo umom svojim, to ne treba da nas brine, niti pak da umanjuje našu veru, da je zaista Hristos pobedio poslednjeg i najvećeg neprijatelja, a to je smrt, vaskrsnuvši iz mrtvih. Reće neko, ljudi i dalje umiru, kako je smrt pobeđena. Gospod je pobedio smrt na taj način što je promenio prirodu smrti. Ona više nema onu vlast koju je imala do njegovog vaskrsenja. Dakle, smrt nije pre Hrista bila vrata ili prelazak u život večni, nego jedan ambis bez kraja i konca u koje su ljudi odlazili bez saznanja šta se sa njima dešava. Svojim vaskrsenjem Gospod je u stvari pokazao, dragi moji, da smo stvoreni za život večni, u večnoj svetlosti, u večnoj radosti, u večnom blaženstvu Carstva Hristovoga. I zaista ne treba, kao što rekao, to da nas čudi, ako ponekad i posumnjamo, ako posustanemo, ako ne možemo sve sebi racionalno, logički da objasnimo. Nije to slučaj samo sa nama. Evo ga današnji Toma, neverni Toma, koji je bio sa Hristom, svedok mnogih njegovih čudesa, pratio ga u vreme njegovog zemaljskog života ovde. I kada je i do njega došla ta radosna vest da je Hristos vaskrsao, reče on, dok ne stavim ruke u rane od klinova i ne pipnem njegove rane i rebra njegova, neću verovati. Međutim, Gospod dolazi da bi predupredio svakog budućega Tomu do dana današnjega, a u svakome od nas se krije neki Toma. I kaže mu, Tomo, dođi, stavi, uveri se. I zaista to blaženo neverovanje i blagosloveno neverovanje Tomino, kako se naziva u crkvenim pesmama, postade izvor vere i utvrđenje vere za sve nas od Tome pa do dana današnjega. I zaista one njegove potresne i divne reči svedoče njegovu veru, a te reči su Gospod moj i Bog moj. I često ćemo se pitati, kada dođemo u crkvu, gde je Bog i koji nam znak daje svoga postojanja, da je On tu zaista blizu nas i da nas čuva, da nas vodi, da usmerava naš život po svome promislu ili po svome nahođenju, ako hoćete.
I često mi pokušavamo da verujemo u Boga, draga braćo i sestre, koji i ne postoji. Jer pokušavamo da Boga projektujemo i da oblikujemo i da napravimo onakvim kakav On nama odgovara i kako je On nama u nekom trenutku potreban, u zavisnosti od naših duhovnih i nekih psihičkih, psiholoških, fizičkih, ako hoćete, i životnih zgoda ili nezgoda. Dakle, verujemo u Boga koji ne postoji, a ne u Boga kakav On zaista jeste. A taj Bog u koga mi verujemo jeste Hristos raspeti i Hristos pobeditelj smrti iz mrtvih vaskrsli Bogo čovek. Onaj koga gledamo na krstu, ali koga gledamo i u adu s dušom, na ikoni i na prestolu sa Ocem i na Golgoti sa razbojnikom. Ali Hrista koji treba da bude smešten u naše srce. I zaista onda će sve bure, sve sile i haribde, sve prepreke, sve neravnine, sva iskušenja i problemi biti daleko lakše savladivi i daleko lakše ćemo ih podnositi i boriti se sa životom nego što to činimo kada nemamo vere u Hrista. A vera u Hrista znači biti spreman poneti krst njegov na Golgotu, ali i nadati se i verovati da posle Golgote i krsta uvek dolazi vaskrsenje i uvek dolazi radosni usklik da je Hristos vaskrsao i da je On Gospod naš i Bog naš. I nemojte čekati da čuda stvore vašu veru. Jer nije Toma poverovao zato što je video Hrista, nego je poverovao zato što on zaista imao u svome srcu negdje duboko, možda na trenutak pomućenu ili zatamljenu veru. Nego upravo je suprotno, vera stvara čudesa. Dakle, kada dolazimo u crkvu, mi često hoćemo neka brza rješenja od sveštenika, od svetitelja. I ako se to ne desi, ako ne bude na način na koji smo mi zamislili, mi se okrećemo od Boga pa tražimo pomoć kod nekih life coacheva, psihijatara, psihologa, ne dao Bog kod nekih vračara, hođa i gatara. U crkvi, u Hristu je spasenje, draga braćo i sestre, ali za to spasenje je potrebno strpljenje i vera nepokolebljiva i radost i poverenje u Hrista da nas neće ostaviti nikada. Kada to budemo imali u svome srcu, onda zaista i problemi i siva svakodnevica će nam se razvedriti i postaćemo radosni ljudi, jer hrišćani koji veruju u Hrista raspetog i vaskrsloga i nisu drugačiji nego radosni. Onaj ko je mnogo zabrinut, ko mnogo brine, ko je u velikom strahu od života, od okolnosti, od dešavanja, od ljudi, ne može da kaže da veruje. Jer onaj ko veruje nema straha, nema u sebi tame, nije natmuren i namrgođen, nego vesel, radostan, optimističan, svetao čovek koji svedoči da zaista Hristos ustade iz mrtvih i da je najveći i poslednji prijatelj, neprijatelj roda ljudskoga, to je smrt, kroz taj događaj pobeđen. Pa eto, neka bi nam svima dao Gospod molitvama svetog apostola Tome i svetoga Save i svih svetih jaču veru, pouzdaniju nadu i nelicemernu ljubav jednih prema drugima, da kroz taj odnos ovde nas prisutnih, ne nekih tamo izmišljenih hipotetičkih ličnosti i događaja, nego nas ovde u konkretnoj zajednici, da se trudimo, braće i sestre, da volimo jedni druge, da praštamo, da budemo blagi, nasmejani, dobronamerni jedni prema drugima. Jer ako toga ne bude, ako budemo crkvu koristili kao neko bojno polje ili arenu za obračune i sprovođenje nekih svojih hirova, kaprica i volje,
onda bolje da stavimo ključ u bravu i da je i nemamo. Sve ovo govorim svima, gde god da sam, pozivajući vas na slogu, na ljubav, na poštovanje jednih prema drugim, trud i veru da zaista onaj ko treba da nas vodi jeste jedini smisao svih svetova, jedini put, istina i život, Hristos vaskrsli. Nek ste živi i zdravi, nek vas Bog blagoslovi i vas i vaše porodice i svima vama od srca hvala što dolazite. Ovo je bitna parohija, evo već treći put služim, reće neko ovaj vladika će nam dosaditi. Već treći put za ovih 6 meseci sam ovde i želim na taj način negdje da i vama stavim do znanja koliko je bitno ovo mesto i koliko ono treba da zaživi u punom svom kapacitetu, a to znači da uskoro, ako Bog da, imamo i stalnog sveštenika koji će vas ovde okupljati, sa kojim ćete imati prijateljski, bratski i očinski odnos i koji će zaista deliti sa vama sve vaše životne zgode i nezgode kojima život svakoga od nas ne manjka. Pa vas molim da kroz molitvu podržite ove naše blagoslovene ideje i da kroz razgovor i dijalog, ali u smirenosti, ne u nekoj svađi i prepirci, iznosimo, budemo konstruktivni, budemo crkveno-graditeljski raspoloženi jednih prema drugim, a da bismo ovoj deci imali nešto da ostavimo i da kažu jednog dana, pa bili su to dobri ljudi koji su nam ostavili nešto u amanet, jer to će svedočiti u stvari o nama, kakvi smo mi bili i kako smo se odnosili prema svojoj crkvi, prema svojoj veri, a u stvari negdje kako smo se odnosili jedni prema drugima i sami prema sebi. Praštajte, odužio sam, da ostavimo nešto i za drugi put, nek vas Bog blagoslovi, svaku radost daruje, jer Hristos vaskrse!